Ni dogovora o opštem kolektivnom ugovoru još nema. Iako su poslodavci i sindikat usaglasili većinu prijedloga, ostaje nekoliko pitanja gdje su različiti stavovi zacementirani. Primjer, plaćanje sindikalnih predstavnika u preduzećima. Dok su jedni za to da ta naknada ide iz sindikalne članarine, drugi smatraju da poslodavac treba da preuzme tu obavezu. Koplja sindikata i poslodavaca lome se na nekoliko stavki u opštem kolektivnom ugovoru, pa i na tome ko treba da plaća naknadu za predsjednika sindikalne organizacije u preduzeću. Sindikat mišljenja da to treba da bude preuzeto iz starog kolektivnog ugovora. Poslodavci nisu takvog mišljenja. Naš stav je da poslodavci ni na koji način ne trebaju da budu dio finansiranja sindikalnog predstavnika i da to samostalno sindikati trebaju da odluče kroz finansiranje njihovih članarina. Ako to plaća u Njemačku, ako to plaća u Englesku, ako to plaća u Francusku, ako to ima zemalja niz Evropske unije i ovih zapadnih zemalja, onda ne vidim razloga što kod nas pa. Treći socijalni partner vlada ne želi da se izjašnjava o ovom pitanju, čak ni u ulozi poslodavca, to prepušta svojim socijalnim partnerima. Nismo bili isključivi, mi smo više tražili mišljenje, odnosno kompromis između Unije poslodavaca i Saveza sindikata Republike Srpske. Dakle, ako oni dogovore varijantu koju dogovore, mi ćemo prihvatiti, ako je prihvatljiva varijanta za njih kao socijalne partnere. A po svemu sudeći, dogovor o plaćanju sindikalnih predstavnika je na dugom štapu i sindikati i poslodavci imaju argumente za svoje stavove. Međunarodni radni standardi definišu da jedna i druga organizacija, i sindikat i poslodavac, trebaju da zadrže svoju nezavisnost u smislu njihovog djelovanja. Tako da u takvoj varijanti može doći do određenog problema u smislu zloupotrebe. On obezbjeđuje mir u preduzeću zajedno sa direktorom, vlasnik ne mora biti direktor. I u tom svemu profit ima vlasnik. Predsjednik sindikata u preduzeću ima naknadu 15% od plate ako njegov sindikat broji do 500 članova, više od tog broja 25%.